Ministar Gašić se zahvalio ambasadoru Japana Katsumatu na dosadašnjim veoma značajnim donacijama za reagovanje u vanrednim situacijama kao i za donacije za graničnu policiju. Izrazio je žaljenje zbog ubistva bivšeg premijera Japana Shinzo Abea, prvog premijera ove zemlje koji je posle tri decenije 2018. godine posetio Srbiju. Ministar Gašić i ambasador Katsumata razgovarali su i o napređenju saradnje dve zemlje u oblasti vanrednih situacija i unutrašnje kontrole policije. Ambasador Katsumata je istakao da izuzetno ceni konstruktivan pristup predsjednika Republike Srbije Aleksandra Vučića pregovorima sa privremenim institucijama samouprave u Prištini i naglasio da su odnosi između Republike Srbije i Japana na istorijskom maksimumu,